U Elektroprivredi kažu da se rudnik i termoelektrana Gacko kreditno zadužila preko 18 miliona maraka kako bi bio odrađen kapitalni remont, a da se radi o preduzeću koje bilježi ozbiljne gubitke zbog starih pogona, ali i znatno povećanih troškova uslijed povećanog broja radnika. Samo za pola godine gubitak Rite Gacko je preko 13 miliona maraka. To preduzeće ne može da daje onu količinu energije, a povećali su se troškovi. Povećali su se troškovi u radnoj snazi. Ali da je ta proizvodnja veća ili bar približna projektovano ili 20% od projektovane, znači 80% da radi, ovo preduzeće bi bilo pozitivno. Naravno da imate minuse. S druge strane, poslanik iz Trebinja Nebojša Vukanović tvrdi da je ne tako davno rudnik i termoelektrana Gacko iz vlastitih sredstava i bez kredita odrađivala sve remonte, ali i poslovala pozitivno. Da se ne vraćamo duboko u prošlost, dok je iz takođe zove SNSD vlasti bio Muči Babić direktor 2012. godine, on je uspio iz redovnih prihoda da izvrši svaki redovan remont i da plus istisne sve podizvođače, kupi bela za opremu, velike dampere, kamione i stvarno za njegovog vremena bilo je kriminala koji je bio sitan odnosno danas, ali je termoelektrana svake godine poslovala pozitivno, rješavala sve probleme. Međutim, kako su skinuli Muči Babića i doveli Srđana Milovića, tako su počeli da se zakivaju ekseri u mrtvački sanduk i sada termoelektrana ima obaveza preko 100 miliona maraka. Zamislite firmu koja godišnje proizvede oko 120 miliona maraka struje i nema novaca da izradi kapitalni remont. Dodatni problem za Elektroprivredu je gubitak od 10 miliona i 300.000 maraka koji su za pola godine zbog havarije u HE Dubrovnik zabilježile hidroelektrane na Trebišnici. Petrović kaže da je on smanjen zahvaljujući uštedama u HETu, dok Vukanović tvrdi da se i pored takve situacije novac izvlači preko firmi bliski SNSD-u. Od samog Dubrovnika izgubila je i Elektroprivreda i HET po 35 miliona. I HET je naravno sa svojim uštedama uspio da smanji gubitak u polugodištu na 10-12 miliona, sigurno da će taj gubitak biti mnogo značajniji do kraja godine. Ono što je najgore je da HET ima nenormalne gubitke za pola godine preko 20 miliona maraka, a da oni u takvoj lošoj, sa lošim rezultatima, sa ogromnim gubicima, umjesto da smanje troškove, oni imaju neke šizogene, sulude ideje, tako da grade neki zatvoreni bazen, bacili su 15 miliona maraka, ništa nisu radili, grade most nekakav koji ništa ne povezuje, koji će platiti 12 miliona maraka. Naravno, sve te radove izvodi Integral Inženjering Slobodana Stankovića, to je dvorska firma preko koje se izvlači najviše novaca. Vukanović smatra da se Elektroprivreda svjesno dovodi u tešku situaciju, kako bi jedini izlaz bila njena prodaja.